više povezao. Nemoj se terati. Nema. Nisi ni za što. Nema. Tiže. Stigla struja. Ajde, silazi, sad će ručak. Krađa električne energije je opasna po život i može dovesti do ozbiljnih povreda. I bolova svaki put. Krađa struje je krivično delo. Elektrovojvodina. Cenimo da je prva i pre svih informacija ona koja se tiče stanja u Vojvodini, a svakako da će opisati ova rečenica: Vojvodina prohodna. Evo sada i jednako važnih informacija za 5. februarski dan. Susret predstavnika opštine Stara Pazova sa delegacijom Privredne komore Azerbejdžana. Revizija rumskog budžeta za 2013. Javni poziv za priključenje radu grupe prekograničnog područja Drina-Sava. Tema emisije: završeno očitavanje i vanredna kontrola strujomera. Nova oprema u Inđijskom vodovodu. Na repertoaru Kulturnog centra Ruma Montevideo vidimo se. Košarkaši Inđijskog železničara bolji od zemunske mladosti. Posle Oluje i Košave, vikend topao. Čuli ste vesti naše emisije, sada opširnije. Da Republika Azerbejdžan ima veliko interesovanje za privredne potencijale u našoj zemlji, pokazao je i nedavni susret delegacije Privredne komore te republike sa predstavnicima opštine Stara Pazova. Glavna tema ovog susreta bila je posvećena potencijalnoj privrednoj saradnji koja bi donela višestruke benefite, kako privredi i njenim ključnim granama, tako i dugoročnoj strateškoj saradnji dve zemlje. Ova prva zvanična poseta i sastanak bio je prilika da se komori, koja okuplja uspešne investitore iz različitih oblasti poslovanja sa evroazijskog tržišta, predstave mogućnosti za ulaganja. Posebno je bilo reči o potencijalima koje Staropazovačka opština ima u domenu prehrambene industrije, daljeg razvoja poljoprivredne proizvodnje, posebno nautičkog turizma i reke Dunav, koja u dužini od 24 km teče istočnom granicom opštine Stara Pazova. Nakon prezentacije i upoznavanja sa relevantnom statistikom i projektima koji su dodatno zainteresovali predstavnike delegacije, organizovan je i obilazak nekoliko ključnih lokacija na terenu i nova industrijska zona. Kao zaključak, potvrđeno je da će i u narednom periodu biti održano još nekoliko susreta zarad dogovora o ostvarivanju buduće saradnje. Posebno je važno naglasiti da će, ukoliko se u dogledno vreme realizuje saradnja, dolazak investitora iz Azerbejdžana opštinu Stara Pazova potvrditi kao jednu od najperspektivnijih lokacija za ulaganje u ovom delu Evrope. Republika Azerbejdžan je država sa jednom od najbrže rastućih ekonomija na svetu. Graniči se sa Iranom i Turskom na jugu, Rusijom na severu, Gruzijom na severozapadu i Jermenijom na istoku. Srpsko-azerbejdžanska privredna komora je ustanovljena 2010. sa ciljevima predstavljanja, promocije, podrške i odbrane ekonomskih, komercijalnih i tehničkih interesa svojih članova i podrške razvoju trgovinskih i industrijskih aktivnosti članova organizovanjem industrijske saradnje, tehnološke i trgovine između Srbije i Azerbejdžana. Na sednici Skupštine opštine Ruma donet je zaključak kojim je upućen poziv državnoj revizorskoj instituciji da izvrši reviziju budžeta i kontrolu zakonitosti poslovanja izvršnih organa opštine Ruma. Državna revizorska komisija će od 6. februara izvršiti kontrolu poslovanja u 2013. godini, kao i kontrolu poslovanja javnog preduzeća Direkcija za izgradnju Rume i preškolske ustanove Poletarac. Državna revizorska institucija treba da izvrši kontrolu zakonitosti preuzimanja obaveza predsjednika opštine i opštinske uprave i kontrolu celovitosti i istinitog prikaza preuzetih obaveza do dana kontrole, kontrolu nenamenskog utroška novčanih sredstava, kontrolu sprovedenih javnih nabavki, kontrolu usaglašenosti i zakonske osnovanosti prenetih sredstava sa direktnim budžetskim korisnicima. U narednom periodu očekuje se i rebalans budžeta za 2014. godinu.
A iduće srede u Sremskoj Mitrovici biće održana konferencija Evropa 2020, Sremska Mitrovica 2020. Teme konferencije su nacionalne i lokalne strategije razvoja u kontekstu razvojne strategije Evropa 2020, strategija razvoja Sremske Mitrovice do 2020. i najvažniji strateški prioriteti tog grada. Organizatori konferencije su Sremske novine, grad Sremska Mitrovica, Centar za primijenjene evropske studije i Fondacija za otvoreno društvo iz Beograda. Stalna radna grupa za regionalni ruralni razvoj pozvala je sve zainteresovane organizacije, institucije i pojedince koji imaju interes u razvoju poljoprivrede, ekologije, turizma, ruralnog razvoja i srodnih oblasti razvoja da se priključe radu grupe zainteresovanih strana regiona Drina-Sava. Stalna radna grupa za regionalni ruralni razvoj pozvala je sve zainteresovane organizacije, institucije i pojedince sa područja opštine Gunja, Drenovci, Vrbanja, Nijemci, Lovas, Tovarnik i grada Iloka u Hrvatskoj, gradova Loznice, Šapca i Sremske Mitrovice i opština Bogatić i Šida u Srbiji i Brčkog distrikta, opština Ugljevik, Lopara i Donjih Žabara i grada Bjeljine u Bosni i Hercegovini, a koji imaju interes u razvoju poljoprivrede, ekologije, turizma, ruralnog razvoja i srodnih oblasti razvoja da se priključe radu grupe zainteresovanih strana regiona Drina-Sava. Pod pokroviteljstvom stalne radne grupe za regionalni ruralni razvoj u jugoistočnoj Evropi, a uz finansijsku podršku Evropske unije, načelnici 17 opština iz Bosne i Hercegovine, Srbije i Hrvatske u martu prošle godine potpisali su memorandum o razumevanju s ciljem ekonomskog razvoja prekograničnog područja Drina-Sava. Cilj ovog dokumenta je promocija međusobnog razumevanja i saradnje među zainteresovanim stranama, isto tako i zajedničko učešće u akcijama koje će biti preduzete u funkciji ekonomskog rasta i razvoja prekograničnog područja Drine i Sava. Ovaj region pokriva teritoriju Hrvatske, Srbije i Bosne i Hercegovine, odnosno 17 opština, po 5 iz Hrvatske i Srbije i 7 iz Bosne i Hercegovine. Sve informacije, ali i prijave mogu se učiniti putem mail adrese drina@swg.seerural.org. Rok za prijavljivanje je 16. februar. Predsjednik opštine Ruma je 28. januara raspisao odluku o raspisivanju oglasa o otuđenju građevinskog zemljišta u javnoj svojini radi izgradnje objekta porodičnog stanovanja. Javno nadmetanje će se održati 28. februara u prostorijama javnog preduzeća Direkcija za izgradnju Rume. Oglas o javnom nadmetanju otvoren je do 26. februara, a prijave za učešće na javnom nadmetanju sa svim prilozima dostavljaju se javnom preduzeću najkasnije do 26. februara. Na predlog resornog ministarstva zbog uzurpiranog zemljišta, opštinsko veće Ruma je donelo odluku o utvrđivanju naknade za korišćenje poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini bez pravnog osnova na teritoriji te opštine. Ovom odlukom utvrđuje se naknada za korišćenje poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini bez pravnog osnova u postupku vansudskog poravnanja po hektaru i po klasama u proizvodno-ekonomskoj od 2008. do 2013. godini na teritoriji opštine Ruma. Tema emisije: završeno očitavanje i vanredna kontrola strujomera. Drama sa računima za struju ulazi u završnicu. Iz EPS-a nas uveravaju da ne očekuju probleme sa januarskim računima za potrošenu električnu energiju. Ovo očitavanje je i vanredno kontrolisano. Radnici elektrodistribucija koji rade na drugim poslovima su u jednom delu radnog vremena prebačeni na kontrolu očitavanja, navodi direktor preduzeća Željko Marković i dodaje da su se u EPS-u trudili da brojila 10% kupaca, a po metodi slučajnog uzorka, budu ponovo prekontrolisana, pa su u okviru superkontrole strujomeri još jednom očitani. Oštećeni građani imali su rok do kraja januara da podnesu reklamacije na decembarske račune za struju. Pristiglo je 47.000, svi su obrađeni, a oko 50% pritužbi je uvaženo. Određeni broj potrošača je bespotrebno reklamirao račun jer je utvrđeno da nije bilo nikakvih problema, tvrde nadležni.
Komisija koja je formirana da proveri ispravnost decembarskih računa za struju i ispita pritužbe na kvalitet gasa, uskoro bi trebalo da saopšti zbog čega su računi za struju bili uvećeni. Očitavanje mernih uređaja za utrošenu električnu energiju u januaru počelo je 1. februara, a kupci, kao i do sada, imaju mogućnost da sami zapišu datum očitavanja, stanje više i niže tarife, a kada im stigne račun, mogu da uporede te podatke i uvere se u tačnost očitavanja. Podsećamo, zbog nepravilnosti na decembarskim računima, što je i EPS priznao, usledila je smena direktora, 5 distribucije je grešilo o obračunu, Beograd, Kraljevo, Kragujevac, Jugoistok, Niš i Elektrovojvodina Novi Sad, 30% su u proseku viši računi, a 1,9 miliona dinara je račun sa najvećom greškom. Pripadnici policijske uprave u Sremskoj Mitrovici uhapsili su MK starog 26 godina sa područja Stare Pazove zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivična dela iznuda i razbojništvo. Po ovlašćenju nadležnog tužioca, njemu je određeno zadržavanje do 48 sati. On se tereti da je u više navrata, a zajedno sa BB, starim 25 godina, naoružan nožem i bejzbol palicom dolazi u kuću jednog sugrađana i uz pretnju da će napasti i povrediti članove njegove porodice, iznudio više od 100.000 dinara. Osumnjičeni će u zakonskom roku biti doveden na saslušanje u osnovno javno tužilaštvo u Staroj Pazovi, dok je protiv BB podneta krivična prijava u redovnom postupku. Vi pratite Srem danas na programu radiotelevizije Mega iz Inđije. Od početka februara u Sremskoj Mitrovici je počela primjena odluke o javnim parkiralištima. Od 1. februara naplata takse za parkiranje po započetom satu obavlja se putem SMS poruke, ali i kupovinom parking karte na kiosku. Ukinuta je doplatna karta koja je iznosila preko 1000 dinara, a uvedena je taksa za dnevno parkiranje. Tu taksu platit će oni nesavezni vozači koji nisu uplatili parkiranje u iznosu od 430 do 510 dinara u zavisnosti od zone. Inače, Skupština grada je na jednoj od svojih posljednjih prošlogodišnjih sednica donela odluku kojom se između ostalog reguliše lokalna komunalna taksa i način njenog plaćanja. Javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija Inđija snabdelo je svoj vozni i mašinski park novim vozilima i uređajima. Nabavljeni su nova cisterna za pijaću vodu i komplet alata sa agregatom za intervencije u uslovima kada nema struje ili je upotreba električne energije rizična. Stare cisterne, koje su bile plastične, nisu više za upotrebu, istekao im je rok trajanja. Ističe Borivoje Božić, direktor javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacije, i dodaje da je nabavka novih cisterni za vodu bila prioritet kako bi adekvatno i bezbedno u specifičnim situacijama građane snabdeli vodom. Ovo inđijsko preduzeće imalo je određenih problema i u saniranju havarija u lošim vremenskim situacijama. Električna energija kojom su pokretali pumpe nije uvek bila dostupna i nabavkom posebnog motora koji pokreće pumpu preko hidrauličnog pritiska omogućava se lakše, brže i efikasnije otklanjanje havarije, objašnjava direktor Vodovoda i kanalizacije Borivoje Božić. A u četvrtak, 6. februara, počeće isplata januarskih penzija za poljoprivredne i vojne penzionere. Usvojenim izmenama zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju, povećanje penzija od 0,5% predviđeno je od 1. aprila, a povećanje penzija za 1% će uslediti od 1. oktobra. Povišica bi u 2015. godini trebalo da iznosi po 0,5% u aprilu i oktobru, a isto toliko najstariji će primiti i u 2016. godini. Komisija za izbor korisnika za dodelu paketa pomoći u hrani za najugroženija domaćinstva izbjeglica interno raseljenih lica raspisala je oglas za izbor korisnika za dodelu paketa pomoći u hrani. Pravo na ovu vrstu pomoći mogu da ostvare porodice izbjeglica koje sada imaju boravište na teritoriji opštine Pećinci, izbjeglice u statusu i interno raseljena lica. Zahtev za dodelu pomoći preuzima se u Odeljenju za društvene delatnosti opštine Pećinci ili u mesnim kancelarijama.
Zahtjev za dodjelu pomoći sa potrebnom dokumentacijom podnosilac se podnosi na pisarnici opštine Pećinci, a rok za podnošenje zahtjeva je 20. februar. Na prvom sastanku izvršnog odbora, mesnog odbora Matice Slovačke u Staroj Pazovi u novom sazivu, dosadašnji predsjednik Maćej Hadrik je predao ključeve kancelarije novo izabranoj predsjednici Ani Balaž. Dogovoren je i popis inventara i određeno radno vrijeme kancelarije koja će biti otvorena od utorka do četvrtka u vremenu od 10 do 12 časova. Članovi izvršnog odbora su izdvojili 20.000 dinara za pomoć učeniku škole Janko Čmelik, Davidu Križanu, kome je hitno potrebna operacija očiju. Odlučili su da pokrenu i humanitarnu akciju, a uskoro će biti objavljen broj žiro računa, pošto je potrebno sakupiti 320.000 dinara. U Zavodu za zaštitu spomenika kulture u Sremskoj Mitrovici sredstvima grada u ovoj godini planirana je između ostalog sanacija kapilarne vlage u crkvi Svetih Kozme i Damjana u Kuzminu, kao i sanacija fasade crkve Svetog Arhangela Gavrila u Laćerku. Iz gradskog budžeta bit će finansirani i završni radovi u hramu Svetog Save, manastira Kuveždin. Za konzervatorsko-restauratorske radove na obnovi ikonostasa hrama manastira Šišatovac, zavod će konkurisati kod Ministarstva kulture za neophodna sredstva kako bi i taj projekat u ovoj godini bio realizovan. Dan gradske biblioteke Gligorijevo Zarević u Sremskoj Mitrovici obeležen je na veoma prikladan način promocijom knjige. Predstavljen je roman Taj Gorana Gocića u izdanju Geopoetike, a u promociji su učestvovali pored autora dobitnika Ninove nagrade Gocića kao i književni kritičar Mileta Aćimović Ivkov. I u nastavku Srema danas vesti iz kulture. Na filmskom repertoaru Kulturnog centra Ruma od 6. do 12. februara je bioskopska atrakcija domaći film Montevideo Vidimo se. Projekcije su u 18.30 i 21 čas. 8. februara u Sokolskom domu Stara Pazova sa početkom u 19 sati održat će se predavanje Nikolajevi ratni dani 1914-1918. Predavač je Pavle Kondić, monah i magistar istorije. A također će se održati i predavanje Život Nikolajeve misli u savremenom srpskom društvu predavača Milutina Mićića, etnologa. U petak, 7. februara, u Kulturnom centru Inđija gostovaće predstava Posljednja šansa po tekstu Mirjane Bobić-Mojsilović. Posljednja šansa je priča o Goci Lukić, frizerki iz okoline Beograda, tipičnom robu televizije koja posle mnogo pokušaja napokon uspeva da uđe u reality show program Traži muža. Televizija se ispostavlja kao posljednja šansa za običnog malog čoveka da promeni sopstveni život. Ovo je drama sa smejanjem i pevanjem, ali istovremeno priča o velikom bratu koji upravlja našim životima. Glavnu ulogu u ovoj monodrami tumači Suzana Petričević. Predstava počinje u 20 sati, karte se mogu kupiti na blagajni KC-a po ceni od 400 dinara. Košarkaški klub Železničar iz Inđije drugi deo sezone počeo je na najbolji mogući način ubedljivom pobedom nad ekipom Mladosti iz Zemuna. Izabranici Vinka Bakića su slavili sa 80-63. Posle pobede na startu drugog dela prvenstva Železničar se okreće narednom susretu protiv prvoplasirane Jagodine. Iako su Jagodinci apsolutni favoriti, Bakićev tim putuje da se nadigrava, ali i da odmeri snage sa liderom prvenstva. U Staroj Pazovi će se 15. i 16. februara u Hali Park igrati finalni turnir Kupa Srbije u odbojci. U prvom polufinalu 15. februara sastaće se Crvena zvezda i Tent iz Obrenovca, a potom će igrati Jedinstvo i Partizan Vizura. Pobednici polufinalnih mečeva odigraće 16. februara finalni susret. Odbojkaški klub Inđija u derbi utakmici 14. kola na svom terenu savladao je Beogradski Železničar, ekipu koja se nalazi na trećem mestu Prve lige Srbije. Inđijski odbojkaši zasluženo su pobedili i još jednom dokazali svoj kvalitet. Na kraju susreta za domaće je bilo 3-1 u setovima. Pobeda nad bivšim superligašem druga po redu u ovoj sezoni Inđinčanima je već sada osigurala baraž za popunu Superlige. U narednom 15. kolu odbojkaši Inđije putuju u Mladenovac. Donji Srem je pobedom otvorio drugi deo priprema u Turskoj. Savladan je izuzetno grub rival iz Kazahstana Atirau, a posle utakmice fizioterapeut Pećinčana Miša Grujić imao je pune ruke posla.
Prvi do gola stižu gosti, golom Hromcova u 11. minutu. Donji Srem do izjednačenja dolazi u 78. minutu meča, a strelac je bio Lukić. U samom finišu utakmice Pećinčani golom Govedarice postavljaju konačan rezultat 2-1. Naredni meč Donji Srem igra protiv B tima Zenita. Posle snežnih, olujnih i ledenih dana pred nama je jedan šok prolećni vikend. Meteorolozi upozoravaju da će temperaturne razlike u pojedinim mestima biti i do 25 stepeni. U četvrtak oblačno, prepodne moguća slaba kiša, vetar slab jugoistočni, minimalna temperatura 2, maksimalna dnevna 9 stepeni. Uveče je prestanak padavina i razvedravanje. Narednih dana toplije, temperatura od 11 do 14 stepeni. U petak pretežno sunčano, a u noći na oblačenje. Za vikend pretežno oblačno, povremeno sa kišom. Na višim planinama očekuje se slab sneg. U ponedeljak ujutro prestanak padavina i razvedravanje. Susret predstavnika opštine Stara Pazova sa delegacijom Privredne komore Azerbejdžana. Revizija rumskog budžeta za 2013. Javni poziv za priključenje radu grupe prekograničnog područja Drina-Sava. Tema emisije: završeno očitavanje i vanredna kontrola strujomera. Nova oprema u Inđijskom vodovodu. Na repertoaru Kulturnog centra Ruma Montevideo Vidimo se. Košarkaši Inđijskog železničara bolji od zemunske mladosti. Posle Oluje i Košave, vikend topao. Toliko u Sremu danas za sredu, 5. februar. Hvala vam što pratite programe Radio Televizije Mega iz Inđije. Nemam! Ma nemam! Nema struje! Jesi više povezao? Nemoj se terati! Nisi ni za što. Nema! Tiže! Stigla struja! Ajde, silazi, sad će ručak. Krađa električne energije je opasna po život i može dovesti do ozbiljnih povreda. I bolova. Svaki put. Krađa struje je krivično delo. Elektrovojvodina.